Uvaženi gledaoci, pratite Top A+, moje ime je Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Knežević poručio da ako VDT nema snage da se izbori sa mafijaškom hobotnicom, nada se da će parlament reći istinu. Ni 24 godine od atentata na Bulatovića nadležni organi nijesu riješili slučaj. VDT će pokrenuti analizu. Novinarka Vijesti Jelena Jovanović tvrdi da je fotelja za šefa tajne policije obećana sportisti u penziji. Vrijeme je oblačno sa kišom. Advokati predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića podnijeće Skupštini Crne Gore zahtjev za formiranje anketnog odbora kako bi se saslušao bivši predsjednik Crne Gore i bivši lider DPS-a Milo Đukanović za krivične prijave koje je ta grupa podnijela protiv njega. Knežević u emisiji Kluba A+ kazao da se nada da će Andrija Mandić i većina pristati na to i otvoriti anketni odbor, kad već, kako navodi Vrhovno državno tužilaštvo, nema snage da se izbori sa tom mafijaškom hobotnicom. U tom slučaju, dodaje, parlament neka kaže istinu. Komentarišući Markovićevu izjavu u emisiji na televiziji Vijesti, gdje je kazao da snimak primanja koverte u sada već čuvenoj aferi nije dokaz u krivičnom postupku, Knežević kaže da je iznenađen Markovićevom izjavom i da je retorika novog vrhovnog državnog tužioca Milorada Markovića ista kao i Milivoja Katnića i njegovih prethodnika. Oni moraju da shvate da se ja u Crnoj Gori pojavljujem kao osumnjičeni za neka krivična djela, da se pojavljujem kao oštećeni za štetu koju je nanijela Crna Gora i kao svedok u 3 različite stvari. A što se tiče počinjanja suđenja u mom odsustvu, ja sam za to da se to odmah uradi, ali gospodin Marković kao međunarodni konsultant treba bi da zna da je nemoguće početi mene suđenje po važećem zakonu bez povlačenja poternica i bez povlačenja ekstradicionog zahtjeva koje je Crna Gora dala u Velikoj Britaniji. On se žali tu na Veliku Britaniju da neće da mi uzmu izjave. Ne mogu ja da dajem nikakve izjave dok sam god u ekstradicionom zahtjevu od Crne Gore da budem isporučen. Znači, i mogu da se vode procesi, a ja nemam ništa protiv da Crna Gora povuče ekstradicione zahtjeve i ukine poternice sa mnom i da mi počne suđenje. I nezavisno od vlasti u Britaniji, ja sam spreman da svedočim video linkom ukoliko ne mogu da mi garantuju bezbjednost i ukoliko ne mogu da ispune moje uslove koje ja tražim, jer očito gospodin Marković nastavlja politiku gospodina Katnića i mislim da je on njegov loš početak, posebno što nikad nije izgovorio ime Mila Đukanovića i Milivoja Katnića. Mi smo dali oko 12 krivičnih prijava protiv Milivoja Katnića i jednom to nije izgovorio, a čak je rekao da ne zna da postoji dosije ničija kuća. Mislim da je na samom početku urušio svoj autoritet. Vrhovno državno tužilaštvo poziva Duška Kneževića da dođe, ali stiče se utisak da ga oni u Crnoj Gori u ovom momentu ne žele, jer ga se plaše, smatra advokat Dalibor Kavarić. Očigledno je, kako navodi, da neko ne želi da Duško Knežević poruši kombinacije koje bivši režim želi da uhvati sa novim poslovnim strukturama aktuelne vlasti. Kavariću je neshvatljivo da Marković podcjenjuje ulogu Kneževića kao oštećenog. Naročito ako se ima u vidu, kako navodi, nezamjenljiva uloga predsjednika Atlas grupe kao izuzetnog svjedoka u rasvjetljavanju brojnih krivičnih dijela i učesnika procesa od 90. godina pa do danas, zaključio je Kavarić. Znači, kvalifikacija pranja novca je potpuno besmislena jer ne ispunjava elemente krivičnog dijela pranja novca. Postavlja se pitanje zašto tužilaštvo nije vjerovalo Dušku Kneževiću, ovo je jedan od onih postupaka u kojima on ima ulogu oštećenog, procesnu ulogu oštećenog. Zašto mu nije vjerovalo tužilaštvo, ovo je moj novac, ja sam ga dao DPS-u zato što mi ga je traži. A ako je tužilaštvo ipak ostalo pri tome da je prao novac za DPS, gdje su ostali odgovorni ljudi iz DPS-a, nije Migo Stjepović bio predsjednik partije, bio Milo Đukanović. Gdje su ostali ljudi iz DPS-a i zašto oni nisu optuženi, pričam po toj nenormalnoj konstrukciji tužilaštva. Ali nebitno ko je pisao optužnicu, nebitno da li će on biti osuđen ili ne.
Optužnica nije akt jednog tužioca, to je državni akt državnog tužilaštva koja od svakog narednog postupajućeg tužioca koji je bude zastupao može do završnog ročišta biti precizirana, izmijenjena i na bilo koji drugi način prilagođena utvrđenom činjeničnom stanju. Ovdje nije strašno ko je pisao optužnicu i kada. Ovdje je strašno da sadašnje tužilaštvo istrajava pri jednoj nenormalnoj pravnoj kvalifikaciji, nenormalnoj, neadekvatnoj, neutemeljenoj u činjeničnom stanju, istrajava sa istim ciljem sa koje je istrajavalo ranije tužilaštvo. To je očigledno da bude oslobođen Migo Stijepović za iznudu, ne za pranje novca. Jer Duško Knežević je primoran, i to ne samo ovaj put, nego ko zna još koliko puta, onoliko koliko tužilaštvo sadašnje ne želi da čuje, koliko puta, za koje iznose, u kojim situacijama i na koji način. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković predsjedava drugom sjednicom Tužilačkog savjeta na kojoj je poručio da će tužilaštvo dati veliki doprinos Crnoj Gori na njenom evropskom putu. Na sjednici je jednoglasno utvrđen izbor Denisa Zvrka za rukovodioca Osnovnog državnog tužilaštva u Ulcinju. Istakao je da je prioritet Tužilačkog savjeta popunjavanje upražnjenih tužilačkih mjesta. Ni 24 godine od atentata na saveznog ministra odbrane Pavla Bulatovića nadležni organi u Srbiji i u Crnoj Gori nisu učinili ništa da se to ubistvo rasvijetli i počinioci i nalogodavci privedu pravdi. Bulatović je ubijen u restoranu Rad na Banjici u Beogradu 7. februara 2000. godine u 18 sati i 55 minuta. Iz kabineta Vrhovnog državnog tužioca saopšteno je da će Vrhovno državno tužilaštvo u narednom periodu sprovesti nadzor u svim državnim tužilaštvima i na osnovu rezultata tog nadzora donijeti odluku o eventualnom daljem postupanju u konkretnim predmetima. Posljednjeg dana radne posjete Francuskoj premijer Milojko Spajić sastao se sa predsjednicima Komisije za evropske poslove, Senata i Nacionalne skupštine. Premijer Spajić kazao je da predstoji period procvata privredne saradnje između Crne Gore i Francuske, pri čemu su ključna 4 stuba saradnje: odbrana, zdravstvo, ekologija i infrastruktura, kao i krovni strateški dokument, što je i dogovoreno tokom sastanka sa predsjednikom Emmanuelom Macronom. Mislim da je bila više nego uspješna posjeta. Dobili smo obećanje od predsjednika Macrona da će posjetiti Crnu Goru na 20 godina obnove nezavisnosti naše države 2026. godine. Tada ćemo održati i samit Evropske političke zajednice upravo u Crnoj Gori i nadam se da ćemo imati, pošto su 2 godine do tada, imat ćemo i konkretne benefite i konkretne rezultate od ova 4 sporazuma i jednog krovnog sporazuma strateške saradnje između Francuske i Crne Gore. Dogovorili smo sve korake koje trebaju da uslijede za te 2 godine, tako da mislim da će biti ovo 2 godine najvećeg procvata saradnje, primarno privredne saradnje između Francuske i Crne Gore. Novinarka Vijesti Jelena Jovanović tvrdi da je nedavno dogovoreno ko će biti direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost i da je ta pozicija u najnovijoj raspodjeli obećana jednom crnogorskom sportisti koji je penzionisan. Jovanović je tokom gostovanja na Plus televiziji također kazala da je Velika Britanija tražila da aktuelni direktor ANB-a Boris Milić ostane na toj poziciji. Podsjetila je i da je u prethodnoj emisiji na Plus televiziji bivši premijer Dritan Abazović saopštio ko je čuveni ujak premijera Milojka Spajića. Meni je drago što je, mada sam ja voljela da ga pominjem samo kao ujaka, Dritan Abazović rekao o kome se radi i nesporno je da ta osoba ili se predstavlja kao da odlučuje o tome ko će gdje biti na kojoj poziciji. Da li to ima stvarno uporište u odnosu sa premijerom, ja ne znam. Evo, premijer kaže da nema. Ali da li se ide kod ujaka za direktorat ili fotelju, ide i da li on to obećava da ide. Ovo je mali grad i mi svi znamo što se ovdje dešava. Isto kao što je nedavno prije 7 ili 8 dana dogovoreno ko će biti direktor ANB-a, ali ponavljam, ova zemlja u kojoj je Duško Knežević je tražila da gospodin Milić ostane na toj poziciji, a ta pozicija je sad u najnovijoj toj raspodjeli obećana jednom crnogorskom sportisti koji je penzionisan prije nekoliko godina iz Agencije za nacionalnu bezbjednost, pa je dogovoreno, pošto ne može
biti, jer je to uradio DPS jednom kad su vratili Dejana Prevničića, onog istog koji je prisluškivao Milivoja Katnića. Traže da to bude po modelu da ga stave ili za nekog šefa tehnike, kao penzionera da ga vrate, ili za generalnog inspektora pa da ga tako uvedu da bi imali apsolutnu kontrolu. Inače i on u rodbinskim odnosima sa čuvenim ujakom koji nije vladika Metodije. Bivši direktor policije Veselin Veljović znao je da se spremaju pretresi na više lokacija kako bi se spriječili sukobi bezbjednosno interesantnih osoba, ali je to iskoristio kako bi pomogao pripadnicima kriminalne organizacije Aleksandra Mrkića da oružje sklone na sigurno dok ne prođe kontrola, navode iz specijalnog državnog tužilaštva. U spisima protiv te grupe objašnjava se da je nekadašnji šef policije, a kasnije i savjetnik tadašnjeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, protivpravno iskoristio službene položaje nakon saznanja da su službenici kriminalističke policije pripremili akcije usmjerene na sprečavanje krivičnih dijela iz oblasti krvnih delikata. Sastanak predstavnika Sindikata prosvjete i Ministarstva prosvjete završen je. Predsjednik sindikata Radomir Božović Predsjednik sindikata Radomir Božović rekao je da su se dogovorili na radnoj grupi da ne daju izjave javnosti o toku pregovora dok ne postignu konačan dogovor. Kazao je da će poslati prijedlog Ministarstvu financija o uvećanju zarada i očekuju dogovor do petka ili ponedeljka. Božović je kazao da ih podržava preko 60% prosvjetara da pokrenu štrajk, ali da se nadaju da do istog neće biti potrebe da dođe. Epidemiološka situacija u Crnoj Gori trenutno je komplikovana jer je aktivno više epidemija. Saopštila je za Radio Crne Gore epidemiološkinja u Institutu za javno zdravlje doktorka Darinka Marković. Dominira grip koji je u uzlaznoj putanji. Epidemija velikog kašlja ne jenjava. Trenutno su na hospitalizaciji 3 pacijenta, 2 je mlađe od godinu dana. Prema riječima doktorke Marković, svi su dobrog zdravstvenog stanja. U Skupštini Srbije danas je potvrđen mandat svih 250 narodnih zastupnika, čime je konstituiran novi saziv parlamenta, gdje su zastupnici položili zakletvu. Dio zastupnika je položio zakletvu u sali Narodne skupštine, dok su zastupnici koalicije NADA i Srbija protiv nasilja to učinili pred novinarima u holu. U nastavku sjednice će se birati predsjednik Narodne skupštine, potpredsjednici i generalni sekretar. Poslanica ljevice u njemačkom Bundestagu Jacqueline Nastić u intervjuu za portal Adria kaže kako ne vjeruje da bi uskoro Crna Gora mogla povući priznanje Kosova, ali da je to moguće tek nakon što postane članica Evropske unije. Ona dodaje da ni u Njemačkoj nije idilična situacija, te da mnogi ljudi u toj državi više ne znaju kako da plate svoje račune i većina Njemaca nije voljna da snosi posljedice, kako kaže, fatalne spoljne politike. Papa Franjo izjavio je danas da je licemjerno biti šokiran nedavnom odlukom Katoličke crkve kojom su odobreni blagoslovi za istopolne parove. Prema njegovim riječima, Katolička crkva želi da bude bliža ljudima kojima služi. Ljudi toliko pate, a mi klerici ponekad živimo u udobnosti. Potrebno je vidjeti rad i patnju naroda, rekao je poglavar Rimokatoličke crkve. Vatikan je krajem prošle godine saopštio da rimokatolički sveštenici mogu da daju blagoslove istopolnim parovima, sve dok to nije dio redovnih crkvenih rituala ili liturgija. U Crnoj Gori danas će biti promjenjivo oblačno, a ponegdje je moguća slaba kiša. Vjetar će biti slab promjenjivog smjera na sjeveru i primorju, ponegdje umjeren do pojačan južnih smjerova. Pratili ste Top-A Plus, ostanite na programu naše televizije, a u nastavku programa pratite emisiju Tamo i natrag sa početkom u 20 časova. Gost emisije je generalni sekretar SD-a Miloš Čelanović.